Partnerstvo je dovelo do toga da smo jednu salu koja je bila onako dosta lošim uslovima renovirali, postavili Taraflex, što je podloga na kojoj se igraju profesionalne utakmice na profesionalnim takmičenjima, evropskim prvenstvima u golbalu, i time smo obezbijedili uslove da golbal reprezentacija Crne Gore se na kvalitetan način pripremi za predstojeće evropsko prvenstvo B divizije koje nas očekuje u Finskoj krajem januara 2021. godine, ali naravno i za neka buduća takmičenja. U ovu salu su uložena značajna finansijska sredstva i ono što je važno reći je da smo na tenderu koji je raspisala škola za zakup sale, naša ponuda je prihvaćena i ovu salu ćemo uzeti u zakupu za narednih 5 godina. Pripremamo se za evropsko prvenstvo B divizije koje nas čekuje naredne godine, kraj mjeseca, januara od 24. do 31. Po mom mišljenju to će biti 10 podjednakih ekipa. Ko dođe bolje psihički pripremljen, mislim da ima velike šanse da ostvari uspjeh. Mi tamo idemo kao optimisti. Nadamo se da možemo da ostvarimo uspjeh koji smo zacrtali. Ono što je veoma bitno je da ove godine imamo taj željeni spoj mladosti i iskustva. Već 3 evropska prvenstva iza nas, a momci su i dalje mladi, tako da tu vidimo neku svoju šansu i tamo idemo da pokažemo šta smo radili, kako smo radili. Nadam se da vrijedimo, ćemo uspjeti da ostvarimo cilj. Imamo 10 podjednakih ekipa, ali na papiru da kažem izdvajaju se 3 favorita, to su ekipe koje su prošle godine ispali iz A divizije. To su Češka, Grčka i Švedska, tako da su na papiru oni favoriti, ali mi tamo ne idemo svakako sa bijelom zastavicom. Imamo svoje adute koje ćemo pokušati da iskoristimo i na neki način pokušati da iznenadimo. Uz konsultaciju i intenzivnu saradnju sa Ministarstvom sporta i mladih, čini mi se, uspjeli smo da napravimo prave stvari kada se uzme u obzir sredstva koja su bila namijenjena za pomenuta takmičenja. Uspjeli smo da ih usmjerimo na dodatnu finansijsku rekordnu podršku za naše klubove osoba s invaliditetom koji predstavljaju naše osnovne ćelije. Uspjeli smo da u infrastrukturu za trenažni proces naših paralimpijaca usmjerimo značajan dio sredstava, posebno za projekat renoviranje adaptacije osnovne škole Olga Golović u Nikšiću, konkretno njihove fizikulturne stale koja će u narednih 5 godina predstavljati pravi u trenažnu novu bazu crnogorskog paralimpizma, posebno mislim naš golbal klub Nikšić i našu golbal reprezentaciju, a svakako i na djecu sa invaliditetom i ostalu djecu koja uče u toj školi i na naše ostale sportice. Također smo uspjeli u ovoj godini da uđemo u proces nabavke specijalizovane trenažne opreme i rekvizita za crnogorske paralimpijce. Pomenut ću samo jedan od velikih projekata, to je nabavka novih 5 specijalizovanih kolica za naše košarkaše u kolicima, projekat vrijedan preko 20.000 eura, nabavka kompletne opreme za crnogorske reprezentativce u vidu 70 kompleta koja će iznositi preko 10.000 eura i nabavka 2 specijalizovanih kolica za stoni tenis za naše članove crnogorske stonoteniske reprezentacije. 3, 4, 5, 6.